Savet Evropske unije odlučio je da produži sankcije usmerene na određene ekonomske sektore Ruskoj federaciji za još 6 meseci do 31. januara 2022. godine, objavljeno je u Briselu. Ekonomske sankcije Evropska unija prvi put uvela je 31. jula 2014. kao odgovor na ruske akcije koje su destabilizovale situaciju u Ukrajini. Situacije su pojačane u septembru 2014. a u martu 2015. Evropski savet se složio da njihovo trajanje poveže sa potpunom primenom sporazuma iz Minska. Na junskom sastanku u Briselu lideri Evropske unije su ocenili da Rusija ne ispunjava u potpunosti dogovor iz Minska, pozvali je da to učini i doneli odluku o produžetku ekonomskih sankcija na još 6 meseci. Sankcije ograničavaju pristup određenim ruskim bankama i kompanijama na tržištu kapitala Evropske unije i zabranjuju finansijsku pomoć i posredovanje prema ruskim finansijskim institucijama. Mere zabranjuju direktan ili indirektan uvoz, izvoz ili prenos celokupnog odbrambenog materijala i uspostavljaju zabranu robe dvostruke namene za vojnu upotrebu ili vojne krajnje korisnike u Rusiji. Sankcije dalje ograničavaju pristup Rusije određenim osetljivim tehnologijama koje se mogu koristiti u ruskom energetskom sektoru, na primjer u proizvodnji i istraživanju nafte. Pored ekonomskih sankcija, Evropska unija uvela i različite vrste mera kao odgovor na rusku ilegalnu aneksiju Krima i grada Sevastopolja i namernu destabilizaciju Ukrajine. Tu spadaju diplomatske mere, pojedinačne restriktivne mere, zamrzavanje imovine i ograničavanje putovanja i posebna ograničenja ekonomskih odnosa sa Krimom i Sevastopoljom.